ASUT predstavlja kamen temeljac za rast biljaka i formiranje prinosa uljane repice. Biljke usvajaju azot iz zemljišta preko korenovog sistema. Samo kada ima dovoljno azota, biljka može u potpunosti da iskoristi svoj potencijal prinosa. Nedostatak azota može da dovede do smanjenja rasta i gubitka prinosa. Da bi ostvarili maksimalne prinose, proizvođači moraju da obezbede dodatni azot u obliku đubriva. Ali ovdje se nailazi na sve više izazova. U Evropskoj uniji uredba o primjeni đubriva je sve strožija. Od poljoprivrednika se traži da značajno smanje upotrebu đubriva. Pored toga, vremenske prilike mogu imati negativan efekat. Ako je zemljište suvo, pristupačni azot biljke često ne mogu da usvoje u dovoljnim količinama. Obilne padavine mogu dovesti do pomeranja, a u ekstremnim slučajevima čak i do ispiranja azota. Rezultat: inhibiran rast biljaka i manji prinos. Rešenje: N-Flex od Limagrena. Ali šta je to N-Flex? N-Flex znači da hibrid uljane repice slabije reaguje na lošije snabdevanje azotom i time ispoljava veću fleksibilnost. Iako postoje i gubici prinosa, oni su manje izraženi nego kod standardnih hibrida. U idealnim uslovima vaš prinos će dostići svoj maksimum pri optimalnom snabdevanju azotom. Ako zaliha azota opadne, pada i vaš nivo prinosa. Manje azota, lošiji rod. N-Flex hibridi ostvaruju maksimalne prinose pri optimalnoj raspoloživosti azota. Pri smanjenoj dostupnosti azota, prinos N-Flex hibrida također opada, ali manje nego u poređenju sa standardnim hibridima. LG Ambassador i LG Aviron, hibridi sa N-Flex genetikom. Rezultati ogleda u različitim nivoima dostupnog azota govore sami za sebe. Hibridi LG Ambassador i LG Aviron su naše nove uzdanice za vaše polja sa jedinstvenom N-Flex oznakom. LG Seme rađa profit. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.